prolazno i s olujnim udarima. Najviša temperatura od 29 do 34 stupnja. Bile su to novosti. Spikerica Kristina Kiršenhojter, uredio Andrej Štataj. Dobar dan iz Hrvatskog autokluba. Na većini cesta vozi se uz povoljne vremenske uvjete, pojačani promet na važnim cestama, te na gradskim cestama i obilaznicama. Danas do 14 sati na Istarskom ipsilonu, između čvorova Vukovara i Vranja, kratkotrajno će se obustavljati promet za vozila ukupne mase veće od 7,5 tona i potpuka. Danas do 22 sata zbog gradova zatvorene je cesta Sljemenu. Danas od 18 sati zatvorena je dionica državne ceste Brestovac-Nova Gradiška. Pojačan je promet teretnih vozila na izlasku.